radu po dnevnom redu predlagač Komisija općinskog vijeća je obrazložila izmjene odluke o dodjeli stipendija učenicima i studentima iz budžeta općine, ocijenivši da su one znatno podigle kvalitet odluke i otklonile niz nezadovoljstava koja su se javljala ranije godina. Vijećnica Emira Karić je tražila skidanje sa dnevnog reda ove odluke, jer po njenom mišljenju izmjene sadrže niz manjkavosti jezičke, tehničke i suštinske naravi. Odluka je izmijenjena većinom glasova. Na dnevnom redu imali smo 7 tačaka. Od tih tačaka izdvojio bi tačku o izmjene, odnosno dopune pravilnika dodjeli stipendija za studente do diplomskog studija. Naime, u ranijoj odluci je bilo problema da nismo izdvojili nadarene studente, odnosno studente sa prosječnom ocjenom iznad 9. Tako da ovom odlukom se koriguje ta nedostatak, tako da studenti koji imaju prosjek ocjena iznad 9 automatski su dobitnici stipendije, a ostali studenti idu prema ostalim kriterijima za koji ispunjavaju bolje uslove dobijaće stipendije. Zatim smo imali tačku dnevnog reda usvajanja izvještaja rada pravobranioca zajedničke opštine Teočak, Čelić, Sapna i Doboj Istok. Iz ovih diskusija se zaključilo da pravobranac ima prilično posla, ali da je dosta tih postupaka i dalje u toku. Imali smo izvještaj rada komunalnog inspektora za prošlu godinu. Iz diskusija vijećnika dobilo se pohvale za rad ovog inspektora, ali se moglo zaključiti da ima ipak dosta izdvajanja iz budžetskih sredstava za rasvjetu, ali to je nekakav produkt ranijeg rada, znači organizovanja praktično cijele opština je osvijetljena i imamo jedan problem da u pojedinim mjesnim zajednicima velik procenat kućnih domaćinstva nisu uključene u skupljanje smeća. Uz prihvatanje informacije o pripremnim aktivnostima za proljetnu sjetvu, potenciran je problem spreče i svega onog negativnog što plavljenje i zagađivanje spreče donosi poljoprivrednim proizvođačima i svim ostalim građanima.